Temu i goste za drugu emisiju Besednik odabrao je dr. Dragan Petrović, poznat po tome što je završio 4 fakulteta i odbranio 2 doktorske teze. Sa besednici o geopolitici Balkana bit će mu karijerni diplomata dr. Zoran Milivojević i profesor poljoprivrednog fakulteta iz Beograda dr. Miladin Ševarlić. Ponudit će odgovore na pitanja. Šta će se desiti ako inostrane kompanije kupe naše žitnice? Od koga ćemo nabavljati energente, kome prodavati svoje proizvode? Kako zvanični stavovi o krizama poput ukrajinske utiču na odnose vele sila prema ovdašnjim vladama? Besednik ponedjeljkom od 20 časova i 5 minuta.